Dobrodošli u još jednu emisiju regionalnog Robin Hooda, istraživačkog serijala koji okuplja novinarske ekipe iz pet zemalja koje se trude da predstave često sivu balkansku stvarnost kao razglednicu demokratske i društvene tranzicije kroz koju prolazimo. Ukratko, jedna tema, a pet problema. Pišite nam na office@nvo35mm.com ili skinite aplikaciju e-Robin sa Google Play ili Apple Store-a i prijavite vaš problem našem timu. Neka se i vaša priča čuje. Ovog puta lupa je nad pitanjem sive ekonomije. Zbog činjenice da se u sivoj zoni obrće veliki novac i da neformalno zaposleni građani ipak ostvaruju prihode, siva ekonomija se prećutno toleriše. Države u kojima ona cvjeta predstavljaju sisteme sklone korupciji. Od 47 evropskih zemalja, Balkanci su u samom vrhu kada je u pitanju ovaj vid ekonomije. Da li je siva stvarnost od sive ekonomije napravila našu sivu eminenciju? Internet danas zaista pruža bezbroj mogućnosti za napredak. Međutim, kada taj napredak ide na uštrb države, stvara se ozbiljan problem. Kolike gubitke vlada Bosne i Hercegovine ima zbog rada u sivoj zoni na internetu i u drugim sektorima, pogledajte u sljedećem prilogu. Rad na crno razara BiH ekonomiju. U vremenima ekonomskih kriza ova anomalija još je rasprostranjenija. Putem interneta oglašivači pružaju gotovo sve, od igle do lokomotive, usluge robu i sve to bez računa. Molim. Dobar dan. I vama dobro. Do električara sam dobio. Jesi, izvolite. Otišao mi je grijač na bojleru. Dobro, evo ovako, ako uzmete sad taj grijač, mogu u roku otprilike dva i po sat. 30 maraka je ta zaklju. 50. Jesi. Jel mogu ja računati da mogu dobiti od vas račun ili... Ja račun nikakav ne izdajem, znači privatno sam lice. Koliko je onih koji rade u sivoj zoni ostajući van dometa poreznika, teško je procijeniti. Šverc akciznom robom samo je vrh ledenog brijega, bez fiskalnog računa za robu sumnjivog kvaliteta. Internetska prodaja u ekspanziji, posebna je priča. Oni rade na crno, rade u zoni sive ekonomije. Pogledajte samo ovaj portale, pa ćete vidjeti koliko ljudi reklamira i prodaje nešto, a nedodirljivi su. Ne može im se doći zbog zakona koji ne dozvoljava nama kao inspektorom da ulazimo u privatne posjede. To su firme čitave koje imaju vrijednost negdje do 500.000 maraka i prodaju robu na crno, a samim tim radom utiču na firme koje formalno rade, koje plaćaju sve obaveze. Normalno da je tu narušena konkurencija i sve druge stvari koje se tiču obavljanja trgovine. Trenutno u Bosni i Hercegovini je procijenjeno da je siva ekonomija negdje na 10 milijardi. Znači, u stopu koja se kreće od 28 do 32% BDP-a. To su strašne cifre. Niko nema apsolutno taj podatak koliko je ljudi. Ono što jeste negdje procjena je da se radi od nekih, pa bar 20% ukupno zaposlenih u ovom trenutku. Podaci o nezaposlenosti govori da je ona neki 45%. Ono što međunarodna organizacija radi, provođenjem ankete o radu, o tržištu rada. Oni, na primjer, u svoju anketu ne uključuju ljude koji rade na crno i onda po njima stopa nezaposlenosti trenutno oko nekih 25-26%. Tako da negdje ta razlika u stvari jesu ti ljudi koji, nažalost, u ovom trenutku rade na crno. Nije tajna da i poslodavci iz realnog sektora nadmudruju poreski sistem obračunavajući platu dijelom preko računa, a dijelom isplaćujući u kešu, na taj način izbjegavajući poreske obaveze. Imate vi tu i onaj dio radnika koji jesu u ovom trenutku prijavljeni, međutim oni su prijavljeni na minimalnu platu, a ostatak plate im se, znači mimo bilo kakvog pravila, zakona ili ugovora, daje još uvijek u koverti ispod stola. Tako da posljedice takvog vida, na primjer njihovog prijavljivanja, će oni vidjeti kada budu došlo vrijeme da se penzionišu, jer će u suštini ono što je uplaćivano u PIO na njihovo ime biti mnogo, mnogo manje od onoga što su oni u stvari dobijali kao platu. Za prvih 8 mjeseci 2022. godine poreznici u Federaciji su naplatili više od 4 milijarde javnih prihoda, što je povećanje gotovo za 15% u odnosu na isti period godinu prije. Sa ciljem suzbijanja rada na crno proveli u posljednjih godinama preko 34.000 inspekcijskih nadzora,
da smo tim inspekcijskim nadzorima utvrdili blizu skoro 10.000 neprijavljenih radnika i onda ako to samo kvantificiramo sa obavezama koje trebaju platiti na te neprijavljene radnike koji smo otkrili u inspekcijskim nadzorima, onda dobijamo cifru recimo po ovoj minimalnoj plaći negdje od cirka 49-50 milijuna maraka godišnje. Ako bi to sad kvantificirali kroz neku prosječnu plaću u federaciju, onda je to cirka 100 milijuna maraka. Gdje je gotovina u prometu, korupcija je rasprostranjena, a broj onih koji rade na crno se povećava, posebno u sektoru uslužnih djelatnosti i građevinarstva. Neizdavanje fiskalnih računa za usluge i robe neiskorjenjiv je lov u mutnom. U prvoj polovini ove godine inspektori Poreske uprave Republike Srpske izvršili su 1719 kontrola evidentiranja prometa preko fiskalnih kasa, te su zbog utvrđenih nepravilnosti izdali 872 prekršajna naloga na ukupan iznos novčane kazne od 2,8 miliona maraka, a za 11 poreskih obveznika je izrečena mjera privremene zabrane obavljanja djelatnosti u skladu sa Zakonom o fiskalnim kasama. Slobodno tržište freelancerima, osim mogućnosti dobre zarade, pruža i fleksibilnost neprijavljenog rada. Imam čak 53.000 lica koje su radile na bazi ugovora o dijelu, koje su ostvarili dohod od preko 106 milijuna maraka i na taj dohodak su platili cirka neki 20 milijuna maraka. Da su ta lica bila zapošljena ili da su radila u radnom odnosu, onda bi plaćeni porezi doprinosili 63 milijuna maraka. Kroz Zakon o obrtu, koji je omogućio svim onim koji su bili primorani možda da rade na crno, kao što su bili freelanceri, da ne budu organizovani u vidu privrednih subjekata, mi smo novim zakonom stvorili tu mogućnost da se olakšano registruju, da olakšano posluju i da mogu izvoziti svoje usluge, tako da je to jedan od naših doprinosa za koliko je moguće prestanak ili smanjenje rada na crno. Sivo tržište jačaju i neprijavljeni iznajmljivači smještaja. Niko ne zna koliko ih je. Zvanični podaci, jer su oni nelegalni, nemamo, ali se barata sa cifrom negdje 10.000 do 15.000 ležaja u gradu Sarajevu se iznajmljuje nelegalno, bespravno ili nezakonito. Znate što znači gost koji je došao bilo šta sa ružnim namjerama, iznajmio je smještaj u nekom nelegalnom, nigdje ga niko nije evidentirao niti bilo kako podatke o njemu. Znači, može da uradi šta bilo i da ode nazad. Mi smo pokušali preko sa Bookingom da uradimo selekciju iznajmljivača koji prijavljuju svoje prihode i da pokušamo Bookingom da iznajmljivače koji to ne rade da ih ukide, ali to veoma sporo ide, jer Booking je stvar komercijalna firma i oni uvijek dobiju svoj dio prihoda ukoliko iznajmljivač preko njih rezervira svoj smještaj. Uz nedostatak kadra, postojeću zakonsku regulativu i simbolične kazne, poreznicima i inspektorima u borbi protiv rada na crno su vezane ruke. Zakon kod fizičkih osoba koji zatečene da rade na crno, kazne su nikakve. 200 maraka i za rješenje o zabrani rada, što nije nikakva kazna, što djeluje stimulativno da niko nikoga ne prijavljuje. Znači, kazne se moraju drastično povećati, izreći zaštitna mjera, znači zatvaranje objekta 6 mjeseci, trajno zatvaranje objekta dok se ne pribavi odobrenje. Ja zaista ne mogu da shvatim da su ulaganje u poreznu upravu, evo slobodno mogu reći, čak manja nego što su pomoći određenim poreznim obveznicima, a istovremeno ti porezni obveznici duguju i po desetine miliona maraka javnih prihoda. To je zaista jedna politika koja neće dati neku veću, hajde da kažem, opće društvenu vrijednost. Zbog velikih poreskih opterećenja po kojima prednjačimo u regionu, zatvaraju firme i oni koji su do sada bili registrovani. Nakon stavljanja ključa u bravu povećava se broj prijavljenih na biroima za zapošljavanje, ali zbog ostvarivanja drugih prava, a ne posla, jer rade na crno. Bez privrednih mjera i strožih sankcija za poreske dužnike, sivo tržište sve više ugrožava ekonomsku stabilnost, koja je nakon poremećaja izazvanih posljedicama pandemije dodatno narušena globalnom geopolitičkom krizom. Svi mi na Balkanu se bar deklarativno zalažemo za ulazak u Evropsku uniju, mada sad kad pogledam ove priloge ne znam koliko nam je to pametno uopšte. Sa jedne strane imamo političare koji budžetski novac, odnosno budžetsku kasu vide kao teglu s pekmezom u koju mogu da ovi zahvate prstima i uzmu koliko im treba. Sa druge strane imamo građane koji gledaju da izvrdaju
plaćanje poreza i druge obaveze zato što misle da su te obaveze preterane i zato što ne vide korist od toga. I zamislite sad da uđemo u Evropsku uniju u jedan uređen sistem gde političari moraju pažljivo da troše novac iz budžeta i moraju da pravdaju svaki dinar koji potroše, a građani sa druge strane moraju da plaćaju sve dadžbine koje je zakon propisuje i moraju da poštuju pravila. Kome to treba? Do sada smo imali prilike da vidimo priloge u kojima su pojedinci ugroženi, a nadležne službe te koje su nedodirljive. Danas gledamo potpuno obrnutu situaciju, dakle imamo nadležne službe koje prosto ne znaju kako da se obračunaju sa nekim pojedincima. Svakako, ono što je zajedničko za ovaj, a i za sve prethodne prilike, jeste činjenica da kada sistem ili nadležni organi žele da reše problem, oni to zaista brzo i efikasno mogu da urade. Tako, na primer, nadležne službe su prihodovale veću količinu para od poreza u 2022. godini, tako što su pojačale inspekcije i uvele poreske olakšice. Volela bih da ovo bude neki pozitivan primer i da nam ulije nadu da će i naredne situacije i problemi koje pojedinci imaju sa državom i nadležnim organima biti isto tako brzo i efikasno rešeni kao i ovi sada. Iako svojevremeno pionir u borbi protiv korupcije, Severna Makedonija danas se nalazi u samom vrhu po procentu sive ekonomije u Evropi. Kako je došlo do toga i ima li naznaka rešenja ovog problema, pogledajte u narednim minutima. Ако корупцијата е рак рана на секое општество, сивата економија е нејзиниот најголем катализатор. Неформалната економија прави огромни материјални и морални штети. Државата останува без потребните средства за нормално функционирање, граѓаните не ги добиваат заслужените услуги, додека корупцијата и организираниот криминал стануваат се поприсутни. Има ли лек за сивата економија? Податоците на Меѓународниот монетарен фонд покажуваат дека неформалната економија во Република Северна Македонија изнесува 37,6% од бруто домашниот производ. Компаниите се жалат на нелојална конкуренција која создаваат неплаќачите на данок и повикуваат на сузбивање на сивата економија. На државата сивата економија штети со тоа што не може да собира даноци и тоа е голем проблем, бидејќи тоа се рефлектира во повеќе аспекти после и во реализирање на капитални расходи и во аспект на функционирање на државата како што треба. Додека од друга страна, другите бизнеси ги става во неповолна позиција, бидејќи им се дава можност на фирмите да функционираат надвор од тој систем, и следствено имаме неравномерен терен за функционирање на компаниите. Британскиот институт World Economics вели дека неоданачената економија опфаќа 45,3% од бруто домашниот производ на земјата. Има некоја метода која што се вика електрична метода, во принцип колку се губи од електричната струја, во принцип тука се поистоветува проценката и за сивата економија. Ако одиме по тој метод, знајќи ги последниве случувања во Македонија, веројатно дека сивата економија присутна во Македонија во голем обем. Овој голем процент покажува дека сивата економија и натаму представува значаен проблем на властите. Кампањите и проектите за намалување на оваа појава, како Мој ДДВ, придонесуваат кон намалување на неформалната економија, но тоа не е доволно. Сивата економија е проблем одамна присутен во овој регион, па и во нашата земја. Ние се бореме против сивата економија и што во првите години на независноста и борбата тогаш беше усмерена кон спречување на шверцот на цигарите и на нафтените деривати. Сивата економија има една карактеристика, како таа се појави од било кој причин. Тешко се совладува. Гледајќи ги сегашните состојби во нашата земја, можеме слободно да констатираме дека не бележиме некои посебни успеси во борбата против сивата економија.
nije kako da poveće sme orijentirani vo segашно време да ја измериме колку изнесува таа. Експертите сметаат дека треба и институциите да бидат на ниво на задачите за да се подигне нивото на лојалноста кон државата, на која му извојуваат средства во форма на даноци. Процентот на сивата економија во нашата земја е негде меѓу 30 и 33%. Тоа во бројки е огромно и државата треба недостојно да се справува убаво со овој проблем. Официјално е, нели, според меѓу релевантните светски институции, дека во Македонија е негде околу 35% од бруто домашен производ, но тоа ние го подразбираме дека во некои сектори, пазете, достигнува и до 70%. Ако е 35%, тоа е околу 3,5 милиарди и нешто повеќе. Ако тоа оданочуваме од прилика околу 23-22% осето, тоа доаѓа дека негде околу приближно 1 милиарда се губат даношни приходи во нашата земја од сивата економија. Борбата против сивата економија во минатото беше многу поинтензивна, а Македонија имаше и пионерски чекори во регионот во таа борба. Македонија беше прва во регионот, уште во 2001 година, кога го донесе законот за регистрирање на готовински плаќања, односно така наречената фискализација. Македонија беше малтене пионер, барем во воведувањето на нови нормативни мерки, бидејќи законот за регистрирање на готовински плаќања во регионот не постоеше освен во Грција. Ако зборуваме дека законот се воведе во 2001 година, значи ние зборуваме за период од пред 21 година. Например, Хрватска истиот закон го воведе, мислам дека некаде пред 3-4 години. Пионерската улога Македонија ја имаше и во други закони од даночната сфера, како законот за данокот на додадена вредност. Постојат различни мислења како да се бориме против сивата економија. Првиот удар треба да се зададе со добра, строга даношна регулатива. Јас не се согласувам дека во наша земја доминантен проблем е лошото спроведувањето на законите, туку лошите закони. Од 2019 година во нашата стратегија како комора третираме два аспекта поврзани. Правична примена на законодавството како предуслов за правна држава и формализирање на сивата економија. Значи, не може вие да се надевате на добро справување со сивата економија ако немате функционална правна држава. Државата, односно владата, треба да биде многу пажлива при донесување на одредени законски решенија кои можат индиректно да стимулираат сива економија. Ова беше случајот порано со ограничувањето на платењето на добрата во кеш и последниот случај кога инсистираше владата да се покачи минималната плата после пандемијата. Ние тогаш велевме дека не е добар момент сега и може да ги стимулираат некои фирми од легалата да излезат во сива економија. И тоа беше една од причините зашто ние велевме тогаш дека треба да се пази државата какви мерки носи. Сериозен удар после носењето на законите треба да му се зададе и преку имплементацијата. Колку е поприсутно управата за јавни приходи, толку ќе биде и, да речеме, справувањето со сивата економија поуспешно. Државата од оваа сива економија губи милиарди денари во ненаплатени даноци. Според најновото рангирање на World Economics, Република Северна Македонија е втора во Европа според процентот на сивата економија, веднаш зад Грузија, а пред Украина, Молдова, Арменија и така натаму. На ниво на Западен Балкан е прва со најголем процент на сивата економија, следена од Босна и Херцеговина, Албанија и Србија. Но сепак треба да се внимава и на обврските што им се креираат на даношните обврзници. Колку е поголема даношното обтелување, толку е поголема и даношната евазија или ти сивата економија. Нашиот даношен систем, поради тоа што е премногу бавен, работи со големи трошоци на
на одано чување, што е недозволено. Втората голема слабост на нашиот даночен систем е тоа што не се вклучуваме во таа меѓународна размена на податоци. Значи, најефикасен лек, односно инструмент за борбата против сивата економија е Институтот меѓународната правна помош. Денес Европската унија, односно земите членки имаат изградени такви системи на меѓусебно информатичко поврзување во кои за неколку часа се разменуваат даношните информации и тие служат на даношните администрации, односно даношните тела за борба против сивата економија. Ние, нашето организационна единица број 3-4 нели лица таму кои останатите колеги ги сметаат како поштари, така викаат. Тие информациони системи што воспоставени во Европа се по квалитет многу по-квалитетни од Европол и Интерпол. Дали може целосно да се искорени сивата економија? Ладовски вели дека тоа е тешко да се постигне. Целта е да се намали. Крајната цел да биде негде таа да се сведе на 15 до 20% од бруто домашен производ, тогаш можеме да бидеме задоволни со резултатите од борбата против сивата економија. Северна Македонија е, као што смо чули, некада била прва по увођењу ових мера за борбу против сиве економије на Западном Балкану. Али није то изгледа много помогло, јер сада, како видимо, они су први на листи по сивој економији. Тако да, шта можемо да научимо из овога, не сузбија сиву економију први, него упорен. Као што смо могли да видимо, Министарство финансија више се труде да измере колика је сива економија, него да је сузбију. Moguće da su išli kod nekog motivacijnog govornika koji ih je ubedio da je najbitnije suočiti se prvo sa problemom pre nego što se on reši i mislim da im za tu uslugu nije ni izdao fiskalni račun. Da li je problem u zakonima za borbu protiv sive ekonomije ili je problem u tome kako se ti zakoni primenjuju? Ovo pitanje podsjeća malo na ono pitanje šta je starije, kokoška ili jaje, mada bi ovdje moralo da bude malo prilagođeno. Da li je kokoška prijavila porez na jaje? Iako je Severna Makedonija bila regionalni pionir u fiskalizaciji, danas je, nažalost, u samom vrhu Evrope po pitanju sive ekonomije. Međutim, to ne mora nužno da bude loša stvar. Otvara se prostor da se snimi neki film na tu temu. Moglo bi, recimo, da se zove 50 nijansi sive ekonomije i, naravno, karte bi se prodavale na crno. Koliko god se borba protiv korupcije i sive ekonomije u posljednjih nekoliko godina poboljšava, situacija na Kosovu je daleko od idealne. Više o ovome pogledajte u narednim minutima. Ekonomija e zez vazhdon të jetë një sëmundje thuajse e pashëruar për ekonominë e Kosovës. Kontrabanda, shpërlarja parave, evazioni fiskal, punësimet pa kontrata, janë vetëm disa nga format që po e lënë në hije të erët zhvillimin ekonomik. Rol të rëndësishëm për luftim të ekonomisë së zezë ka dogana e Kosovës. Si pas dhënësit të doganës Adriatic Stabilici, ka indikator që nivelli ekonomisë së zezë ka shënuar rënje, pasi që ka pasur rritjet të hyrave. Gjatë këtij viti ne kemi rritë edhe sekuestrimet, edhe luftën kundër kontrabandës. Ne kemi arritë që vetëm gjatë këtij viti, atë pjesës së parë të këtij viti, të konfiskojmë rreth 2.2 milion euro mallra, të cilat kanë qenë gjatë tentim kontrabandës. Normalisht kemi rritë edhe kontrollat pasimportuese të kompanive të ndryshme dhe në kësaj lloj forme normalisht edhe kemi rritë edhe bashkëpunimin me biznesin, që të informojmë biznesin që bashkëpunimi ose partneriteti mes doganës dhe sektorit privat është shumë i rëndësishëm, pasi që ato taksa nuk janë të doganës, por janë taksa edhe të vetë bizniseve të cilat funksionojnë dhe operojnë në teritorin e Kosovës. Nga dogana kanë treguar se mallrat që kontrabandohen më shumë janë medikamentet e mallrat ushqimore. Dirisa Serbia është vendi nga i cili ka më së shumti kontraband, për shkak të pozitës gjeografike, por që gjendja afërsisht e njëjtë qëndron edhe me Maqedoninë e Shqipërinë. Edhe Administrata Tatimore e Kosovës është një tjetër institucion kyç për luftimin e informalitetit brenda territorit të Kosovës. Si pas kësaj administrati, shkelit janë të natyrave të ndryshme, andaj, synimi tyre mbetit identifikimi i shmangeve.
Drejtoria të KS Ilir Murtezaj ka thënë që përmes sistemit elektronik identifikojnë rreziqet në evazion fiskal, ku sipas tij rreziqet më të mëdha janë në sektorin e ndërtimtarisë, gastronomisë, në punësimet jo formale e tek rastet e mallit pa preardhje. Murtezaj ka treguar mekanizmat që përdorin si institucion me qëllim të parandalimit të këtyre dukurive. I quen vizita ad hoc, do të thotë, në për biznese, në për lokacionit të ndryshme, me qëllim të identifikimit të shmangeve eventuale tatimore. Pasaj kemi mekanizma tjerë për mes pranimit të dënëncimeve të ndryshme që vinë nga qytetarë të ndryshme. Dhe pas gjitha këty në grumbullimit fakte, argumente për mes inspektimit në teren dhe danave që vinë nga kanalit të ndryshme, atëherë kur nuk ka përmisim të deklarimit dhe pagesit të thime nga ato biznesi, atëherë bëhet edhe kontrolit atimor. Kontrolin e nënkupton një fush ma të gjerë të inspektimit, pra një gjithë përfshirje të inspektimit, dhe merë kohë pak ma të gjatë, por që bëhet një, thejme ashtu nështë një skanim i detajuar i gjithë aktivitetit biznesor të përperjuat saktuarët të biznesit, dhe identifikuat sakt do të detyrimit atimor që ata kanë pasur bazu në realizimin e tyra po qarkullimit që kanë pasur ato biznesi. Nga Ministria e Tregtisë kanë thënë që në periudhën janë-argusht kanë realizuar mbi 2000 inspektime, që kanë pasur të bëj me ekonomin jo formale. Nga ky dikaster kanë treguar se nga mbi 700 pika të karburanteve që operojnë në territorin e Kosovës, vetëm 400 kanë pasur licencën valide deri në vitin 2020. Ndërkaq, tani rreth 98% posedojnë këtë licencë pas aksioneve të kësaj ministrie. Por Inspektorati i Tregut në Mend ka thënë që përveç sektorit të karburanteve, një tjetër sektor i prekur nga ekonomia jo formale është ai i tekstilit. Gjatë këtyre inspektimeve fillimisht verifikohet nëse subjekti që ushtron veprimtarinë është duke ju përmbajtur obligimeve ligjore sa i përket dokumentacionit apo obligimeve administrative që ka për ushtrim të veprimtarisë, pastaj merrem me produktet industriale jo ushqimore, të cilat janë kompetencë inspektoratit, dhe verifikohen nëse ato produkte vendosen konform asoj që kërkohet me legjislacion, e fillimisht është çështja e dokumentacionit mbi preardhjen. Alianca Kosovare e Biznesit vlerëson se ekonomia e zezë është zhvilluar në tërë Ballkanin, përfshirë këtu edhe Kosovën. Sipas kësaj aliance, produktet që kanë akcizë, dogane, taksa të shtrenjta zënë vend në ekonominë e zezë e në kontraband me shteteve të ndryshme. Kryetari AKB-s Agim Shahini ka thënë se pjesa më e madhe e bizneseve në vend janë të regjistruara në ATK, por që pak nga to deklarojnë të hyrat reale. Rreth 90% bizneset në Kosovë deklarojnë vullnetarisht në administratën tatimore të Kosovës për aktivitetet e tyre. Por nëse marrim sa biznese kanë kupon fiskal në Kosovë dhe sa janë të regjistruar, të neve na del se mbi 50% të bizneseve të regjistruar nuk kanë arka fiskale dhe nuk kanë aktivitet të lajmëruar. Në proporcion me bizneset që janë të regjistruar në administratën tatimore të Kosovës dhe në Ministrinë e Tregtisë. E nga Oda Ekonomike e Kosovës thonë se analizat e para ca viteve kanë treguar se ekonomia jo formale është sillur rreth 25%. Lulzim Rafona, drejtori kësaj ode, ka thënë që në këtë gjendje ka ndikuar kultura e viteve 90, kur vendi ishte nën sundimin e ish Jugosllavisë dhe nuk janë deklaruar punëtorët biznese tatimet reale, kulturë kjo që u bart edhe pas vitit 1999. Por Rafona shpreh optimist që ka pasur përmirësim të gjendjes ndër vite. Çdo vit rritja e buxhetit të shtetit tregon që këtu po luftohet ekonomia jo formale. Kështu që unë nuk e la skanën fajtor, faktikisht po ja la tranzicionit që na ka zgjat, edhe unë jam shumë i lumtur që ne shumë po zhvillohemi, shumë më shpejt se sa vendet tjera, edhe biznesi, po edhe institucionet tona, dhe jemi duke eliminu, duke ulë ekonominë jo formale. Në qësi merë statistika, ti e shetë që ekonomia formale asë nuk ka shku duke u rritër, ka shku duke u ullër, për noshta nuk ka shku në atë ullën në tempin ideal që ne kishëm pas qef, me ka në tashtë në pikën zero. Ndërsa nga Oda Amerikane ekonomike kanë thënë që duhet të ndërmarë hapa konkret për luftim të informalitetit, që të krijohet një ambient i barabart për të gjitha bizneset, si dhe për të zgjeruar bazën e tatim paguesve. Megjithatë, edhe nga kjo Odë vlerësojnë se ka pasur përmirësim së fundmi.
Besoj që me gjithat ka pasur hapa pozitiv në këtë aspekt, me qenë se fund fundit edhe rritja e vlerës së buxhetit nga viti në vetë në Kosovë është dëshmi më e mirë. Nuk është që kemi pasur rritje të investimeve tuaja direkte në një mas të jashtëzakonshme ose shtim të aktivitetit ekonomik, pra ashtu ndoshta këtë periudhën e fundit të inflacionit të lartë me cilën ballafaqohemi e që mund të ndikojë në një rritje në terma nominal edhe të aktivitetit ekonomik përgjithsi edhe të hyrave të mbledhura, besoj që vitet e tjera, do me thonë para vitit të kaluar edhe vitit të para pandemisë, në përgjithsi e ndëshmia më e mirë që me gjitha të është luftuar. Kritikë është prej unionës i ekonomisë Safet Gjaliu, i cili ka thënë se duhet të ketë luftë më aktive ndaj këtyre dy formave të ekonomisë, sepse duhet dëmtojnë ambientin e të bërit biznes. Si pas Gojaliut, burokracia në gjytësor po e ngadalëson luftën kundër këtyre dukurive, dirisa ka treguar edhe efektet negative që shkaktojnë në ekonominë e vendit. Duhet të analizojmë në dy dimensione, në aspektin intern dhe në aspektin ekstern. Në aspektin intern ka një lërë më të çmimeve, ka ngulfatje të ekonomisë legale, ka dëmtim të buxhetit dhe në këtë drejtim besoj që janë indikator shqetësues. Në aspektin ekstern nuk do të ketë investime dhe investor tuaj në një vend ku korrupsioni dhe informalitet janë të tillë dhe definitivisht në aspektin psikologjik, percepcioni për Kosovën dhe imazhi do të jenë në tutje negativ. Në shumë iniciativa të ndërkaq, nga partia më e madhe opozitare PDK kanë thënë se qeveria nuk ka ndërmarrë asnjë hap konkret për luftimin e ekonomisë së zezë apo asaj informale. Sipas deputetit të Kuvendit të Kosovës Ferhat Çala, do të duhet të rriteshin e të fuqizoheshin trupat inspektues. Ka centralizu inspektoratet të gjitha niveleve pranë zyres kryeministrit dhe sot një pjesë të madhe të inspektorateve që do të luftonin ekonominë e zezë, siç e thoni ju, ose informale, sot i kemi krejtësisht tregun pa kontrol, sepse sektori inspektimeve menaxhohet direkt nga zyra e kryeministrit. Ndërsa deputetja Jeta Statovci nga partia në pushtet ka thënë se kanë pasur në fokus punësimet sidomos të grave dhe të rinjve. Kjo si pas tyre me qëllim të formalizimit të tregut. Ka pasur një fokus në raport me punësimin edhe me promovimin e masave, sidomos nga Ministria e Financave, në të cilat pra hyrja në punë ose kthimi në punë i grave ose punësimi i trive vazhdimisht ka ndikuar që të shkojë edhe drejt formalizimit të tregut, sepse ne dim që kemi pra një pjesë të tregut të cila është në zonën e hertë, pra të cilën ne nuk e kemi tërsisht të formalizuar, andaj edhe përmes masave të ndihmesës në rikthim në punë, mirëpo gjithashtu edhe në punësime të reja, ne shohim se kjo ka rezultuar gjithashtu edhe në një numër më të lartë të punësimit, të cilat ka treguar edhe indikacionet të formalizimit. Në raportin e fundit për vendin të publikuar nga Komisioni Evropian, thuhet se pavarësisht masave që synojnë të luftojnë ekonominë informale, ajo ende përbën më shumë se 30% të bruto prodhimit vendor. Në këtë raport është kërkuar institucioneve të Kosovës që të sigurojnë zbatim më sistematik të kontrolleve tatimore, të bazuara në rrezik dhe të vazhdojnë zbatimin e strategjisë për luftimin e ekonomisë informale, pastrimit të parave, financimit terrorizmit dhe krimit financiar. Siva ekonomija je jako nezgodna boljka, lako se zapati, a jako ju je teško lečiti. Tim pre, Kosovo je u većem problemu zato što oni su zapatili tu boljku još odavno. Čak se može reći da je siva ekonomija na Kosovu starija od samog Kosova. Na prvi pogled ovaj prilog ne deluje sjajno. Videli smo da na Kosovu siva ekonomija čini 25-30% ukupnog BDP-a, ali ipak treba i njemu naći nešto pozitivno. A meni to ovaj detalj da se dosta robe švercuje na Kosovo sa severa Makedonije, ali ono što je još zanimljivije iz Srbije. Što će reći da šverceri ne prave tu razliku ko je Srbin, ko je Albanac, ko se kom Bogu moli, oni prosto rade jedni s drugima i možda je to dobar recept i za političare da nekako probaju da nauče nešto od švercera. Crna Gora se nalazi na trećem mestu po procentu sive ekonomije u Evropi. Ko je sve odgovoran za ovakvu situaciju i zašto stvari nisu ni crne ni bele, pogledajte u sljedećem prilogu. Koliko puta vam se desilo da vam kurir dostavi paket naručen putem interneta bez fiskalnog računa? Da ste bez računa ostali u kozmetičkom salonu, u kafiću? Da dio plate primate na ruke? Da imate saznanja da neko radi na crno, a da to niste prijavili?
Podaci Ministarstva financija pokazuju da su građani Crne Gore vrlo tolerantni na sivu ekonomiju, pa čak 65% njih ne bi prijavilo rad na crno. Isto toliko građana ne bi tražilo fiskalni račun ukoliko im nije izdat, dok 77% potrošača ne bi prijavilo da nije dobilo fiskalni račun. Siva ekonomija pobuđivala je pažnju mnogih vlada unazad, no nijedna se nije na adekvatan način sa njom uhvatila u koštac, pa danas čini oko 38% bruto domaćeg proizvoda Crne Gore, što znači da je državna kasa uskraćena za oko 1,7 milijardi eura godišnje. Oni koji legalno posluju tvrde da su nameti visoki, dok nelojalna konkurencija uz rad na crno zadovoljno trlja ruke od paprene zarade. Blaga je riječ nelojalna konkurencija, to je kriminalna konkurencija koja im pravi probleme u poslovanju i ugrožava privredne subjekte koji žele i koji se bave legalnim poslom. Moramo ispromovisati, posebno sada kada su dažbini porezi i doprinosi na zarade drastično smanjeni, da je bukvalno njihova obaveza da se legalizuju kao privatni preduzetnik ili poljoprivredni ili već kako god oblik, koji god oblik odaberu, jako mali, da je to bukvalno na nivou njihove dvije ili tri dnevnice da mogu da isplate obaveze po državi, budu potpuno legalni. Posebno što je granica za oslobađanje od PDV-a za pravna lica sa 18.000 povećana na 30.000 godišnjeg prihoda. Nonšalantan pristup građana, ali i vlada, doveo nas je do neslavnog trećeg mjesta po procentu sive ekonomije u Evropi. Istraživanje, u koje je bilo uključeno 47 zemalja, pokazalo je da samo Kosovo i Sjeverna Makedonija lošije stoje od nas. U Ministarstvu financija obećavaju da će radna grupa koju su oformili suzbiti sivu ekonomiju. Cilj je da se ide u dva pravca, represivnim mjerama od strane raznih inspekcija i na drugoj strani ublažavanjem biznis barijera, odnosno reformom same poreske administracije, promjenom propisa, uklanjanje biznis barijera. Od 1. januara 2022. godine porezi i doprinosi, odnosno ukidanjem doprinosa na teret poslodavca za zdravstveno osiguranje, je drastično olakšano poslovanje. Prevashodni cilj je bio povećanje minimalne zarade u Crnoj Gori, koje je uslijedilo sa 250 eura na 450 eura, ali također je usmjereno bilo prema suzbijanju sive ekonomije. Siva ekonomija kod nas je najzastupljenija u turizmu. Do prije samo 3 godine polovina hotela u Crnoj Gori radila je samo sa jednim zaposlenim. Da i danas za pojedine vlasnike turističkih objekata zakon ne važi, uvjerila se prva žena uprave za inspekcijske poslove. Mi smo imali nedavno objekat u Budvi, ugostiteljski, koji je radio bez odobrenja. Toliko smo imali problema i nesaradnje sa drugim institucijama i negdje nekog neispravnog stava od strane određenih institucija da je taj objekat maltene 2 mjeseca radio uprkos svim našim dopisima, upozorenjima, informacijama koje su podrazumijevale njihovo promptno djelovanje, a do toga nije došlo, da bi na kraju zbog pojave epidemije, odnosno jedne vrste trovanja u tom ugostiteljskom objektu, mi uspjeli da riješimo problem i na kraju da se sve institucije koje su bile ključne za rješenje problema od samog starta bile su upoznate da se na pravi način uključe, ali tada je već bilo kasno kada smo imali jednu ružnu sliku, jedan ružan događaj za turističku sezonu u prestonici, ajde da kažem, turizma u Crnoj Gori i poslali jednu jako ružnu i lošu poruku za možda sljedeću sezonu da imamo i takve objekte. Tužilaštvo nije odreagovao CEDIS na pravi način, oni su pokušali na određeni način, ali to nije bilo dovoljno u skladu sa svojim ovlaštenjima Uprave za bezbjednost hrane, veterinu i fitosanitarne poslove, a naravno i Uprava prihoda i carina, a bili su na vrijeme i na propisan način od strane nas kao državnog organa obaviješteni. Upravi za inspekcijske poslove kažu da tržišna turistička inspekcija rada imaju najviše posla u razotkrivanju onih koji posluju u sivoj zoni. Objekti koji rade bez odobrenja i neprijavljeni radnici i dalje su najveća boljka turističke sezone.
Ono sa čim mi ne možemo da se izborimo, to je kada su u pitanju objekti kojima ne možemo pristupiti, kada su privatni posjedi i trenutno nemamo zakonsko rešenje, ali imajući u vidu važnost tog pitanja i negdje samog rješenja, na Savjetu za konkurentnost nedavno smo pokrenuli možda da kroz promjenu zakona o krivičnom postupku i zakona o prekršajima i samog procesnog zakona o inspekcijskom nadzoru obezbijedimo uslove i ambijent gdje će inspektor imati šira ovlaštenje i gdje će moći da pristupe objektima, odnosno privatnim prostorijama za koje imaju sumnje ili informacije da se vrši neka nedozvoljena prodaja ili da se obavlja bilo koja vrsta djelatnosti bez odobrenja. Vlasnici firmi koji legalno posluju u obavezi su da plate robu, transport, poreze i doprinose, akcize, špediciju, carinu, plate zaposlenima. S druge strane, oni koji izbjegavaju čitav ovaj niz nameta, lako uvećavaju zaradu. U Crnoj Gori svaki treći građanin trguje neformalno, dok, na primjer, u Bosni i Hercegovini svaki peti građanin. Kad se, na primjer, što se tiče tih transakcija iz nelegalnih izvora, u Crnoj Gori je to svaki peti građanin, dok na primjer u Bosni i Hercegovini je svaki deseti građanin. Mislim da je to dobro pomenuti, onako malo slikovito za širu javnost. A proizvod sa kojim se najčešće neformalno trguje su cigarete. Skoro u svim zemljama, osim u Srbiji, ta studija je pokazala. A kad se, na primjer, tiče tržišta rada, koji također je dosta prisutno, prisutna siva ekonomija, na primjer, u Crnoj Gori i u Srbiji je više radnika radi bez ugovora, dok, na primjer, u Bosni i Hercegovini i u Hrvatskoj imamo da je veći procenat radnika za koji se ne prijavljuje pun iznos primanja plate. U Privrednoj komori kažu da siva ekonomija direktno utiče na legalne privrednike. Jer je njihovi troškovi i njihovo opterećenje daleko veće i oni postaju samim tim nekonkurentni cjenovno na tržištu odnosu na one koji su nelegalni. Čak tu postoji bojazan da neki privredni subjekti tako dugo vremena ako su cjenovno nekonkurentni mogu da dođu u situaciju da razmišljaju o tome da pređu u tu zonu nelegalnog poslovanja. Slaba vladavina prava, neadekvatan regulatorni okvir, visoki troškovi poslovanja i neefikasnost provođenja zakona ključni su faktori za visok procenat sive ekonomije u Crnoj Gori. Tome se, kažu nadležni, mora stati na put. Kogod nema odobrenje za rad, poruka je jasna, a mi imamo saznanje na pravi način, raditi neće, niti smije raditi. Svaki građanin Crne Gore i regiona mora da shvati da kupovinom robe na sivom tržištu pravi direktno štetu ekonomsku sebi. Iako prividno pravi trenutnu korist. Da prvo bude preventiva, savjetodavna uloga, pa onda krenuti sa kažnjavanjem. To se pokazalo boljim nego odmah rigorozne kazne. Vi možete njega rigorozno kazati, a ne možete ga uputiti šta bi on trebao da uradi. Jer imate privrednika koji bi htjeli da možda koji su na neki način, nisu možda u potpunosti nelegalno posluju, koji bi htjeli da potpuno uđu legalne tokove, ali ne znaju i komplikovane procedure, tako da treba pomoći. Ni u jednoj zemlji siva ekonomija nije u potpunosti iskorijenjena. Status zemlje kandidata za članstvo u EU dodatno nas obavezuje da sivu ekonomiju svedemo na procenat koji je danas daleko visočiji od onog u zemljama EU. Do tad, prećutno tolerisanje poslovanja u sivoj zoni i dalje će uništavati javne financije, usporavati razvoj društva i izazivati dugoročno siromaštvo. Iako iz ovog priloga možemo jasno zaključiti da država jeste na velikom gubitku, čini se da najveći gubitnici u ovom slučaju jesu ti pošteni građani, odgovorni privrednici koji zaista plaćaju svoje poreze. Sa ovakvom nelojalnom konkurencijom i nemogućnošću vlade da se izbori s ovim problemima,
ovi pošteni ljudi, privrednici, zaista nekako moraju da se osete nasamarenim. I zato postoji veliki rizik da će jednog dana i oni preći na ovu drugu mračnu stranu. Zato mi se čini da je neophodno da vlada Crne Gore čim pre reši ovaj problem, jer će u suprotnom uvesti novu kategoriju ekonomiji i postati ekonomski sivi tigar. Poreze i dažbine treba plaćati, ali je problem što su one često astronomske, u mnogim zemljama prelaze čak i 60%, a mi kao građani koji plaćamo te poreze često ne vidimo na šta se te pare troše i ne vidimo da se ulaže toliko koliko mi plaćamo infrastrukturu i ne podiže nam se kvalitet života. Sa druge strane vidimo političare koji često voze besne automobile, imaju po nekoliko nekretnina, nose na sebi outfite od po nekoliko hiljada evra, obezbedili su svoju užu i širu familiju. Generalno žive nekim životnim stilom koji nikako ne odgovara njihovim realnim primanjima, tako da možda je delimično i tu uzrok celog problema i možda bi inspekcije malo trebalo i time da se pozabave. Ukoliko je zaista istina da svaki treći građanin Crne Gore trguje neformalno, nemoguće je da se nadležni organi ne zapitaju u čemu i oni greše. I super je što imaju radne timove, strategije i planove, samo da ne bude ono, evo jedan dan od ponedeljka baš planiramo da rešimo taj problem, a da taj ponedeljak kao mnogo puta do sada nikada ne dođe. Da li je uvođenje fiskalnih kasa na pijace i oporezivanje frilansera jedino moguće rešenje u borbi protiv sive ekonomije? I zašto ne? Pogledajte u prilogu koji nam dolazi iz Srbije. Ekonomija. Sintagma koja se javlja u mnogim zanimanjima, a za vladu Republike Srbije borba protiv sive ekonomije i njeno suzbijanje jedna je od najvažnijih tema. Sistemska borba protiv sive ekonomije pokrenuta je pre 7 godina, donošenjem prvog nacionalnog programa za suzbijanje sive ekonomije. Taj prvi program je definisao uvođenje novog sistema e-fiskalizacije i e-faktura, a ti procesi su u toku. Novina je i proces uvođenja fiskalnih kasa na pijacama, što i preprodavcima roba nametnulo epitet siv. Ovo nije siva ekonomija. Sve mi što radimo, to je plaćen porez. Znači, plaćen sve, 80% je uvozna roba, znači neko je platio porez. Sivu ekonomiju na granicama treba da suzbiju, a ne na pijaci. Ovo je socijalno najugroženije stanovništvo, tako da ja po meni bi trebali bar nas da puste da radimo ovako kako radimo. Mislim, vidite sami uslove, znači to je prašina, prljavština, hladnoća, vrućina, znači apsolutno neka nam obezbede neke normalne uslove, normalno da bi bili za fiskalizaciju sve, ali da imamo neke normalne uslove rada. Pijaca je od uvek bila bez fiskalnih kasa, svuda u Evropi je nema fiskalnih kasa, mi plaćamo porez, imamo prijavljene radnje, uvoznici, pošto prodajemo uglavnom robu iz uvoza, plaćaju porez na tu robu koja se uveze, carinu, sve, tako da je naša tu papirologija prilično čista. Ponovo vam kažem, više se to odnosi na neke druge proizvode, ali nećemo protiv kolega, idemo svi za jednog i jedan za sve. Sitno je to siva ekonomija. Siva ekonomija je za veće poreze. Zaposleni u raznim oblastima su već prešli na novi model fiskalnih kasa koji omogućuje prenos svakog pojedinačnog računa na server poreske uprave, što znači i veću kontrolu. Međutim, zaposleni na pijacama su pravdu tražili preko protesta i zatvaranja tezgi. Fiskalizacija im je odložena do kraja godine. Pa ja nemam čak drugog da živim, znači fiskalizovat ću se, znači šta da radim, morat ću, ali biće teško. Teško i sad opstajemo, a sa fiskalizacijom mislim da je prosto neizvodljivo. Borba se nastavlja. Znači, mi ne možemo da opstanemo sa fiskalizacijom. Ako posle nove godine budu morale fiskalne kase, mislim da će dobar deo pijace da se ugasi.
Ako to bude, to će biti svi na ulici. Nemamo gde. Na ulicama su prošle godine bili i freelanceri zbog odluke vlade Srbije da će oni morati da plaćaju retroaktivno porez 5 godina unazad. Nakon protesta, obe strane su postigle dogovor oko neoporezivog iznosa na godišnjem nivou. Kakva je sada situacija i da li su freelanceri počeli da plaćaju porez? Suštinski po zakonu bi trebalo, ali moram naglasiti da ovo trenutno jedan međuprostor gde se pokuša naći rešenje kako će to izgledati u budućnosti, tako da ćemo videti da li će se ove godine, da li će država ove godine slati bilo kakva rešenja. U svakom slučaju nas očekuju razgovori sa državom da se definiše jasnije status, pošto je definisane su samo obaveze, ali prava nisu definisana, tako da to je trenutna situacija. Da bi izašli iz zone sive ekonomije, freelanceri zahtevaju da imaju i određena prava u skladu sa definisanim obavezama. Dakle, mi kao udruženje smo uvijek naglašavali da mi jesmo za porez, ali porez u skladu sa pravima, kao što malo pre rekoh. Dakle, ako imate određena prava, vi bi trebalo da za to platite određenu sumu novca, a ukoliko nemate sva prava iz radnog odnosa koje imaju ljudi, dakle, da možete da idete na bolovanje, da ukoliko dobijete otkaz možete nekoga da gonite, ukoliko neko ne plati, da možete da uzmete kredit. Mnoge stvari koje proizilaze iz radnog odnosa mi apsolutno ne možemo da ostvarimo i zašto bi bilo ko racionalan, jeli, platio više od onoga što može da dobije. Poslednja analiza o obimu sive ekonomije u Srbiji pokazala je da svako treće preduzeće posluje u sivoj zoni, čemu značajno doprinose neregistrovane firme koje čine više od 17% ukupnog broja privrednih subjekata. Podaci analize pokazali su, kako se navodi na sajtu vlade, da je najdominantniji oblik rada mimo propisa zapošljavanje bez ugovora i isplata zarada na ruke. Samo mi se ne sviđa ovdje što nijedan radnik nije prijavio. To sam protiv za njih, znači radnik treba da se kad bilo gde prijavi, jer ja radim, mislim da rade neko koji ovako rade gazda, ali ja možda i gazda nemaju neki uslovi da opet je, mislim to koliko treba da se plaća, mislim doprinosi sve, to je veliko. Tako da je stvarno ovdje sirotinje veliko. Dok su neke tezge na pijacama već zatvorene, pojedini preprodavci kažu da će se boriti da ostanu tu gde jesu. Negde između države, sive ekonomije i radnika je muzika, koja naglašava da još ništa nije zvanično rešeno. Ništa se srce ne zna, ne zna se ni vreme kako će da bude sutra, kamoli kad će... Kase, o kasama da pričamo. Kad će šećer da bude, a kase manje više. Siva ekonomija raste i dalje, sve u siromaštvu. Kada se pomene siva ekonomija, obično se prvo pomisli na izbjegavanje plaćanja poreza nekih medijskih kuća, na neprijavljivanje radnika, investitora koji su pritom dobili neke subvencije itd. itd. Međutim, tako razmišlja običan naivan građanin koji nije ni svestan da su najveći krivci za sivu ekonomiju u stvari mali privrednici, paušalci, freelanceri i među njima svima ona najozloglašenija kategorija, to su naravno prodavci na pijacama. Ukoliko naiđete na nekog od njih, savjeti da im ne prilazite, jer vrlo lako mogu da vas uvuku u to njihovo sivilo, pa čak i crnilo sive ekonomije. Upravo tako, i ako bi neko pogledao ovaj prilog za nekoliko decenije ili još bolje za nekoliko stotina godina, on bi na osnovu njega mogao da stekne utisak da je Srbija 2022. bila jedna potpuno uređena zemlja gde nisu više postale neke državne firme kojima se oprašta poreski dug, gde Zvezdi Partizan regularno plaćaju porez i da su jedini problem bili ljudi koji prodaju na pijaci i freelanceri. I vidimo u prilogu da se najavljuje da će od nove godine biti uvedena fiskalizacija na pijaci, ali stvarno
da li zaista želimo da živimo u takvom društvu gde ti dobiješ račun na pijaci, gde samim tim nemaš onaj moment cenkanja da probaš da dobiješ koju šljivu više ili koju krušku. Ja prvi odbijem da živim u takvom svetu. Vlast je došla na genijalnu ideju da suzbije sivu ekonomiju tako što će suzbiti prodavce, preduzetnike i freelancere, a kad nema prodavaca, preduzetnika i freelancera, praktično nema ni ekonomije, a kad nema ekonomije, nema pogađati ni sive ekonomije. To znači da je problem rešen, odnosno ovaj dokumentarac koji mi snimamo je nepotreban. Na duže staze, visok procenat sive ekonomije loš je za ekonomski i socijalni razvoj, zato što u većini slučajeva isključuje pojedince iz okvira osnovne socijalne zaštite i smanjuje naplatu javnih prihoda po osnovu poslovanja i dohotka. Do sledećeg viđenja, u istom terminu, pišite nam na office@nvo35mm.com ili skinite aplikaciju e-Robin sa Google Play ili Apple Store-a i prijavite vaš problem našem timu. Neka se i vaša priča čuje. Doviđenja.